Upad Rosu i zauzimanje jezera Gazivode, vojni analitičar Miroslav Lazanski ocenjuje kao čistu provokaciju Prištine i pokušaj Hašima Tačija da se na unutrašnjem planu reafirmiše kao jak igrač i da se istovremeno isprovocira Srbija i vidi šta će uraditi naše rukovodstvo. On je naglasio da se u ovom slučaju radi o direktnom pokušaju pljačke imovine Srbije budući da jezero Gazivode, kaže, zalazi u užu teritoriju Republike Srbije. Ako zauzmu Gazivode, oni su izvršili i agresiju na deo teritorije centralne Srbije, rekao je Lazanski gostujući na televiziji Pink. On je potez Rosu označio provokacijom Prištine i pokušajem Tačija da se na unutrašnjem planu reafirmiše kao jak igrač i odlučan lider. Istovremeno Priština pokušava da vidi šta Srbija može da uradi i šta će uraditi. Država u takvoj i sličnoj situaciji postupa po utvrđenim pravilima, a to znači da se policijske i specijalne jedinice stave u stanje pripravnosti. Vrlo je neobično da na dan nakon razgovora predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i američkog ambasadora u Srbiji, Rosu upadne na sever Kosova i Metohije. To je više nego bezobrazluk Prištine i onih koji su njihovi mentori, rekao je Lazanski gostujući na TV Pink. On je naveo da Priština nikada ne preduzima bilo kakvu akciju te vrste bez saglasnosti svojih mentora. Čak i da je riječ o samostalnom potezu Prištine, Lazanski kaže da Amerikanci imaju mehanizme da u roku od pola sata upozore Albance da se povuku i da to ne mogu da rade.